13. Nastavljena gradnja marine. Vijesti 27.9. Luštica Bay. Investicioni troškovi skoro 70 miliona eura. Investitor je, kako se dodaje u izvještajnom periodu za socijalni program donacije i sponzorstva, izdvojio oko 706,3 hiljade eura. Luštica Development investirala je po osnovu ugovora o zakupu i izgradnji projekta Luštica Bay u Tivt od početka radova do avgusta 69,01 milijon eura. Ukupno ulaganja od 2010. godine odnose se između ostalog na uplatu dugoročnog zakupa u iznosu od 10 milijona eura, projektovanje, odnosno master plan, studiju lokacije i idejna rješenja 6,03 milijona eura i izvođenje građevinskih radova u različitim zonama 6,06 milijona eura. Na operativne troškove konsultantske usluge i plate zaposlenih i donacije odnosi se 15,29 miliona eura, a građevinske radove 30,34 miliona eura, navodi se u izvještaju o realizovanim investicionim i drugim aktivnostima po osnovu ugovora o zakupu i izgradnji koji se odnosi na Luštica Development, a koji je vlada nedavno usvojila. Na poslovima upravljanja projektom je, kako se dodaje, zaposlena 41 osoba, dok su se izvodili radovi na gradilištu je bilo angažovano u prosjeku 300 radnika dnevno. Prosječna zaposlenost i angažovanje izvođača na projektu Luštica Bay povećano je sa 138 u 2012. na 196 u 2013. godini i 321 u prošloj godini. Učešće crnogorskih građana u ukupnom broju zaposlenih i angažovanih na projektu Luštica Bay iznosi 80%. Tokom ove godine intenzivirali su se radovi na izgradnji marine, a u veoma kratkom roku će početi radovi na izgradnji F bloka rezidencijalnih zgrada, za koji je već obezbijeđena građevinska dozvola, kao i gradnja promenada hotela, zbog čega se očekuje značajno veće zapošljavanje tokom ove godine, navodi se u izvještaju. Investitor je, kako se dodaje u izvještajnom periodu za socijalni program, donacije i sponzorstva, izdvojio oko 706,3 hiljade eura. Tokom ove godine je, kako se podsjeća, nastavljena izgradnja marine vrijedne 44 milijuna eura, a glavni građevinski radovi su izgradnja dva lukobrana, dok je završena izgradnja 10 zgrada sa 72 apartmana i primoprodaja svih apartmana kupcima je završena u maju. Luštica Development je u pregovorima sa nekoliko hotelskih operatera i planirano je da izgradnja hotela počne krajem ove godine, dodaje se u izvještaju. Također prva upotrebna dozvola u projektu Luštica Bay je izdata 1. aprila, a u ovoj godini je realizovani konkurs za hotel, čiji je predmet bio izrada idejno-arhitektonsko-urbanističkog rješenja hotela u sklopu turističkog naselja na lokaciji neposredno uz marinu sa pratećim sadržajima, odnosno restoranima, barovima, biznis i spa wellness centrima. Ugovorom o zakupu izgradnji Luštica Bay je definisan minimalni iznos investicije od 150 milijuna eura u roku od 4 godine od efektivnosti ugovora, odnosno do oktobra 2017. godine, kao i minimalna obaveza izgradnje u roku od 12 godina, odnosno do oktobra 2025. godine po fazama. U prvoj fazi, odnosno do oktobra 2017. godine, bit će izrađen hotel sa najmanje 300 soba od najmanje 4 zvjezdice, golf igralište sa 18 rupa sa golf club house, gradski centar koji uključuje najmanje 30 prodavnica, 5 barova, 5 restorana, policijsku i vatrogasnu stanicu, kliniku, školu i privezište, precizira se u izvještaju. U drugoj fazi, koja treba da se realizuje najkasnije do oktobra 2021. godine, bit će izgrađen jedan hotel sa najmanje 200 soba sa kategorijom od najmanje 4 zvjezdice, a u trećoj fazi do oktobra 2025. godine hotel sa najmanje 50 soba sa 4 zvjezdice. Cjelokupan investicioni program koji će biti realizovan nakon te tri faze podrazumijeva nastavak izgradnje naselja koje će sadržati 8 hotela sa 3,31 hiljadu hotelskih soba, 60% kapaciteta sa 5 i više zvjezdica, 1,25 hiljada rezidencijalnih jedinica uključujući vile i apartmane, navodi se u izvještaju. Naselje će, kako se dodaje, sadržati i talaso centar, dvije marine sa vezovima i pratećim sadržajima, golf teren sa 18 rupa otvoren preko cijele godine,
konferencijski centar i sadržaje za svakodnevne potrebe otvorene tokom cijele godine, uključujući prodavnice, restorane, osnovnu školu i zdravstvene objekte. Ukupna vrijednost investicije iznosi oko 1,1 milijarda eura.